Konstituisani novi saziv Vijeća naroda Republike Srpske. Nada Tešanović i naredne 4 godine bit će predsjedavajuća. Potpredsjedavajući su Vojislav Gligić, Dževad Mahmutović i Jovana Čarkić. Prvog radnog dana bez ulaganja veta, a to znači da sutra stupa na snagu Zakon o republičkoj upravi, uslov za formiranje nove vlade. Na početku sjednice u fotelji predsjedavajućeg najstariji delegat Živko Marijanac, ali na kratko, već nakon pola sata na toj poziciji jednoglasnom odlukom delegata ponovo je Nada Tešanović. I počinjemo da radimo. Imali smo prvu sjednicu kluba gdje su, odakle su prijedlozi i došli. Vijeće je podržalo izbor i predsjedavajuće i potpredsjednike. Nije bilo rasprave. Iz kluba Bošnjaka danas stiže obećanje da će kroz dogovor pokušati da što manje posežu za mehanizmom zaštite vitalnog nacionalnog interesa. Koristit ćemo i sve ustavom i poslovnikom planirani i propisani mehanizme, jel, da branimo prava Bošnjaka na ovim prostorima. Braniti prava Bošnjaka, branit ćemo i prava i bolji život svih ljudi koji žive na ovim prostorima. Blokada u radu institucija Srpske izazvana vetom Bošnjaka na akte usvojene u parlamentu, nametnuti članovi i amandmani Ustava, neki su od razloga za izmjene Ustava koje među prvima zagovara predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik. One bi trebalo da omoguće preciznije definisane nadležnosti Vijeća naroda ili čak njegovo ukidanje. Međutim, ključna prepreka za to nalazi se upravo u Vijeću naroda. Da bi se promijenio Ustav Republike Srpske, za njega prvo mora da glasa najmanje 2/3 poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. A poslije toga, kad dođe u Vijeće naroda, za njega treba da glasa najmanje 2/3 svakog kluba u Vijeću naroda. Iz Vijeća naroda prvog radnog dana bez veta, tako je zeleno svjetlo dobio Zakon o republičkoj upravi, sutra stupa na snagu. Kako je RTRS-u potvrđeno na predlog predsjednice Republike, predsjednik Skupštine već sutra bi trebalo da sazove kolegijum, na kojem će biti zakazana posebna sjednica parlamenta o izboru nove vlade.